Predložene promene Ustava predviđene su kao aktivnost u akcionom planu za pregovaračko poglavlje 23 koje Vlada Republike Srbije usvojila 27. aprila 2016. godine i koji je revidiran 10. jula 2020. godine. Promena Ustava u oblasti pravosuđa je uslov za dalju reformu pravnog sistema i najznačajnija reforma u oblasti vladavine prava, koja predstavlja osnovnu vrednost svakog demokratskog društva i jedan je od prioriteta politike Evropske unije. Imajući to u vidu, Republika Srbija posvećuje veliku pažnju ispunjavanju obaveza sadržanih u poglavlju 23, pravosuđa i osnovna prava. Upravo zbog svoje važnosti, prve aktivnosti u revidiranom akcionom planu za poglavlje 23 posvećene su promene i Ustava u cilju unapređenja kvaliteta pravde, kao i nezavisnosti, nepristrasnosti, stručnosti, odgovornosti i efikasnosti pravosuđa. Predviđeno je da Republika Srbija analizira postojeće odredbe Ustava sa stanovišta opšte prihvaćenih evropskih i međunarodnih standarda izražene kroz dokumenta Evropske unije, Ujedinjenih nacija, Saveta Evrope, posebno Venecijanske komisije, ali i Grupe država protiv korupcije GRECO, Evropske komisije za efikasnost pravosuđa SEPEŽ, Konstitutivnog veća evropskih sudija, Konsultativnog veća evropskih tužilaca i Evropske mreže Saveta pravosuđa. Posle sprovedene analize utvrđeno je da je neophodno promeniti odredbe Ustava u oblasti pravosuđa u cilju uspostavljanja boljeg sistema predlaganja, izbora, premeštaja i prestanka funkcije sudija, predsednika sudova, javnih tužilaštva i zamenika javnih tužilaca.